Velika jesenja akcija čišćenja grada održana ovog vikenda uključila je oko 120 radnika i 40 vozila, a čišćene su divlje deponije i odvožen kabasti otpad iz 12 mesnih zajednica sa teritorije Kruševca. U toku akcije prikupljeno je 965 metara kubnih kabastog i raznog otpada. Očišćene su 10 lokacije gde su se stvorile divlje deponije na teritoriji grada. Mogu da kažem da je odziv građana bio solidan. I mislim da je akcija to izuzetno uspješno protekla. Pokupili smo veliku količinu otpada sa teritorije našeg grada i zadovoljni smo kako je sve to prošlo. Evo, zahvaljujem se svim javnim i privatnim subjektima koji su pomogli ovu akciju i učestvovali svojim vozilima i vozačima da bi akcija bila što uspešnija. I evo, ja sa ovim putem svima zahvaljujem. Cilj akcije je pre svega uklanjanje divljih deponija, ali i odvoženje kabastog otpada iz domaćinstava kako bi se sprečilo formiranje novih deponija. Najkritičnija je lokacija u Dedini, to je zaista jedna velika divlja deponija. Mi smo veliki deo očistili, ostalo je tu još malo smeća koje će se očistiti u narednom periodu. I Kurilovo, znači Bivolje, taj potez kod pruge, tu ima više lokacija gde se stvaraju divlje deponije i gde naši sugrađani odlažu otpad. Osim javno-komunalnog preduzeća Kruševac, u akciju su se uključila i ostala kruševačka javna i privatna preduzeća.